Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. U Staroj Pazovi u Banijskoj ulici noća su u 3.40 izbio je požar. Vatra je zahvatila unutrašnjost garaže pored porodične kuće, a izgoreo je i automobil koji se nalazio unutra. Na lice mesta su brzo izašla tri vatrogasca i jedno vozilo koji su ugasili požar. U dolasku na mesto požara uočili su telo starije žene bez znakova života. Kako saznajemo, u hitnoj pomoći osoba je stradala zbog udisanja produkata sagorevanja, a tačan uzrok smrti pokazaće dalje istraga. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sumirajući rezultate višednevnog učešća na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija da veruje da je čitava delegacija radila veoma naporno, navodi da su imali susrete sa predstavnicima više od 100 zemalja i veruje da sve to nije bilo uzaludno. U kratkom susretu ministra spoljnih poslova Srbije Ivice Dačića i francuskog predsednika Emanuela Makrona u okviru generalne debate 74. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, Makron je poručio da čeka da se završe izbori na Kosovu kako bi se uključio u rešavanje problema u dijalogu Beograda i Prištine. Vlada Srbije usvojila je 10 novih zaključaka radne grupe za saradnju sa Organizacijom za evropsku bezbednost i saradnju i Kancelarijom za demokratske institucije i ljudska prava, kojima se dodatno unapređuje izborni proces u našoj zemlji. U okviru 13. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi danas je održan i sajam zapošljavanja. Na teritoriji Staropazovačke opštine trenutno je nezaposleno 1512 lica. Činjenica je da je veliki procenat nekvalifikovane radne snage, odnosno 40% nezaposlenih ima završenu samo osnovnu školu. Više od 20 kompanija ponudilo je slobodna radna mesta. Traže se radnici u proizvodnji, magacioneri, viljuškaristi, knjigovođe i sl. Centar za socijalni rad Stara Pazova takođe je imao svoju ulogu na ovogodišnjem sajmu zapošljavanja. Naime, u okviru regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi organizovala je filijala Nacionalne službe za zapošljavanje iz Sremske Mitrovice, a bila je to pogodna prilika da se uspostave kontakti između poslodavaca i nezaposlenih bez posrednika, popunjavanjem kraće radne biografije i direktnim razgovorom o zaposlenju. Ovogodišnja manifestacija Dani doseljenika 2019 održava se od 21. do 29. septembra u Novoj Pazovi i posvećena je čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Srem po završetku Drugog svetskog rata. Obeležavanje je počelo petom umetničkom kolonijom I ja volim Novu Pazovu prošlog vikenda. Nastavlja se otvaranjem izložbe radova nastalih na koloniji kao i poetskim večem Marijane Pilipović i Borislava Kosanovića u Kulturnom centru u Novoj Pazovi, a kao centralni događaj u subotu 28. septembra održat će se prvi festival folklora septembarske svečanosti Nova Pazova s početkom u 19 sati na platovu ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava, u okviru kojeg će se predstaviti 5 ansambala. Istog dana bit će održani turnir u šahu u šah klubu Mladost, a nedelja 29. septembar rezervisana je za poetsko muzičko veče pesnika amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira u holu Kulturnog centra. Organizator Dana doseljenika je mesna zajednica Nova Pazova. Manifestacija Dani Ruzmarina u organizaciji Udruženja građana Ruzmarin iz Golubinaca održat će se u nedelju 29. septembra na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi s početkom u 14 sati. U takmičarskom delu birat će se najslano i slatko jelo, najlepši i najstariji ručni radovi itd. Posle toga sledi proglašenje i dodela nagrada i priznanja najboljima i druženje uz bogat kulturno-umetnički program. Organizator manifestacije je Udruženje građana Ruzmarin iz Golubinaca. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave danas jesenji Krstovdan, dan kada je pronađen časni krst. O Krstovdanu se drži strogi post, a mnogi vernici tog dana jedu samo hleb i grožđe. 26. otvoreno prvenstvo Srbije u vožnji paradnih konjičkih zaprega održat će se u nedelju 29. septembra u 12 sati na terenu fudbalskog kluba Borac u Surduku u organizaciji konjičkog kluba Konversano iz ovog sela. Tradicionalna manifestacija okupit će oko 100 takmičara iz zemlje koji će se takmičiti u sljedećim disciplinama dvopreg, četvoropreg i petopreg, a bit će održan i memorijal za Radivoja Radico Dronjka. Manifestaciju je podržala opština Stara Pazova.
Za vikend će biti odigrane fudbalske utakmice u ligama u kojima nastupaju lokalni klubovi. U sedmom kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac u subotu gostuje u Somboru ekipi Radničkog, dok će Dunav u Pančevu igrati protiv ekipe Mladosti. U okviru Vojvođanske lige grupe Jug u subotu Radnički iz Nove Pazove igraće u Beočinu protiv Cementa, Jedinstvo iz Stare Pazove u Novom Sadu protiv Mladosti. U nedelju u Vojki u opštinskom derbiju sastaće se Sremac i Jadan iz Golubinaca, u Belegišu će Podunavac igrati sa Slogom iz Temerina i sve utakmice počinju u 15:30. Sutra pretežno sunčano i još malo toplije, vetar slab i umeren jugoistočni, najniže temperature od 7 do 15, najviša dnevno od 25 do 28 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod za naredne dane prognozira najviša dnevne temperature i do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.